Da li ste znali? Prosečno provedeno vreme posetitelja na jednom web sajtu je 50 sekundi, sa videom 360 sekundi. Od top 100 rezultata na pretraživačima 70% su video. Činjenica, samo u zadnjoj godini broj videa gledanih online je porastao za 660%. Do kraja 2015. godine 90% od celog internet saobraćaja bit će baziran na video. Danas preko 1,2 biliona ljudi imaju pristup internetu preko mobilnih uređaja. U zadnje 3 godine broj mobilnih video pregleda je porastao za 5000%. Saznajte kako da ovi video trendovi rade za vas na sajtu netposlovi.com. Hvala na pažnji.